napravljen, posao se dovršio tako što partner nije imao novac za onaj inicijalni ulazak u posao. To ću vam objasniti, gospodin Velimirić najbolje, on je tu ekspert, ja ne bih se miješao, on je zaista tu najbolji. Što se tiče Fijata, ja stojim čvrsto na poziciji da je taj ugovor jako štetan za srpsku privredu. Prvo, zašto bi se srpska država bavila preduzetništvom? S jedne strane, izlazimo iz svih preduzeća, radi se privatizacija, a s druge strane, država Srbija u 21. vijeku 2008. ili 2009. godine treba da kreće u biznis sa privatnom kompanijom, ali ne u nekom private-public partnershipu, nego kreće u automobilskoj industriji koja je u najvećem padu od 1940. godine. To je jedno. S druge strane, gospođo Gojković, da li je iko u ovoj državi vidio taj biznis plan? Ja ga nisam vidio. Na sajtu Vlade Republike Srbije ne postoji biznis plan. Pa nijedan student ne bi prošao na ispitu kod profesora ako bi došao sa investicijom, a nema biznis plan. Ja sam čuo da taj biznis plan postoji, ali da je tajna. I zato ga nema na sajtu Vlade Republike Srbije. Na moje pitanje, vratit ću se na pitanje, na moje pitanje, zašto je tajni dokumenta država treba uložiti 250 miliona evra, kažu, tako je tražio Fiat. Pa dobro, ako je tako tražio Fiat, to je lepo, ali mi moramo da vidimo gdje će poći tih 250 miliona. Ja ovim putem tražim da se hitno objavi celokupan biznis plan, da građani Srbije vide kuda idu te pare. Evo, vidit ćemo, gdje su ta obećanja? Zar nije trebalo već da se 1000 radnika obuči? Nije, nisu došli ljudi. Verujte mi, Fiat, ovaj posao sa Fiatom će se pokazati u sljedećih nekoliko mjeseci kao jedan veliki, zaista veliki PR trik u onom predizbornoj kampanji. Žao mi je zbog građana Kragujevca, Fiat je uvijek dobro došao, mi ćemo uvijek podržati Fiat i ako mi dođemo vlast, siguran sam da bi ugovor koji bi mi potpisali bio mnogo bolji i za Fiat i za građana Republike Srbije. Evo, volim samo Velimir Ilića. Evo, ja ću biti veoma kratak. Ove godine, početkom godine, trebali se okrenu radovi koncesionarne htio da uđu u posao. Međutim, neke štetočine koje sede i danas u vladi i prethodnim vladama tražile su garancije za celu koncesiju kompletnu. Ljudi su rekli, mi možemo da imamo garancije za celu posao, a te garancije koštaju, povećavaju investiciju. Znate šta dati garancije na 20 godina za, na primjer, investiciju od 2 milijarde? Znate koliko to košta? I tu je nastao nesporazum. Kao što se sad kod Gradskog sporazuma traže dodatne garancije. Mi ne shvatamo. Najveća garancija jedne države je kad vlada usvoji, predloži parlamentu, kad parlament ratifikuje, to je zakon i nema veće garancije. Šta je za vas veća garancija? Neka bančica koja može sutra da nestane da se ugasi. I to je možda po vama veća garancija ili po nekom ministru koji to uporno traži. Znači, ruše se velike investicije, tražeći garancije dodatne i uvek nije dosta nekih garancija, to je dobar razlog za rušenje. Pogledajte samo tačku 4. Pogledajte ovu stavku, 3,5 miliona proizvoda, je tako, naftinih derivata. Zamislite 3,5 miliona koji se sad proizvode, pune budžet sa 20%. 7 miliona će puniti budžet 40%. Udvostručena proizvodnja u NIS-u daje ogromna sredstva koja će dodatno doliti se u budžet. Magistralni gasovod, po cenama koje plaćamo Mađarskoj, godišnje donosi 200 miliona evra. Mi smo u vladi prethodno sagledali ceo projekat globalno, razradili studiju i zato smo im ponudili rekli da je odličan posao. Oni koji samo gledaju jednostrano jedan segment, oni kažu da je loš posao. Ali napominjem, evo sad trenutno NIS puni budžet, preko znači obaveza naftnih derivata, oko 20% Republike Srbije. Povećanje za 100% proizvodnje i drugo, imamo naftu koja će biti najjeftinija i naftne derivate. Zašto se buni Evropska unija? Zato što firme u okruženju gube jednostavno konkurenciju, Srbija postaje najprofitabilnija i stožer cijele energetike na Balkanu, jer će imati naftu jeftiniju, oslobađa se onih 20% izvoznih obaveza prema Srbiji i dolazi u Srbiju sa 3 rafinerije na ovom lokalitetu, jedna u Republike Srpskoj, 2 u Vojvodini, mi postajemo jednostavno lider u proizvodnji i nosimo energetiku ovog dela Evrope. To naravno ne odgovara nekom drugom konceptu koji to ne prihvata. Isti je slučaj sa procesom. Ja bih vam se zahvalio, mislim da je to sve. Ovu širu verziju